živimo brzo. Ali postoje mesta koja su nam uvek usput. I ljudi kojima jednostavno verujem. Preko 30 godina. Europrom. Vaš ljubičasti komšija. Poljoprivredna gazdinstva mogu do 25. avgusta da konkurišu za podstice za organsku biljnu proizvodnju na osnovu konkursa koji je raspisalo Ministarstvo poljoprivrede. Podstice za organsku biljnu proizvodnju iznose 63.000 dinara po hektaru i poljoprivredno gazdinstvo može da konkuriše najviše za 20 hektara obradive zemlje, objavilo je to ministarstvo. Zainteresovani poljoprivredni proizvođači prijave mogu da podnesu na portalu e-podsticaji. Kroz program LEED opština Osečina dobila je šansu da realizuje projekte koji će doneti vidljivu korist njenim građanima. Na osnovu ovog sporazuma opštini Osečina stavljaju se na raspolaganje sredstva u iznosu od 1.114.105 €. Programom je obuhvaćeno uređenje trgova, ozelenjavanje javnih površina, izgradnja pešačkih i biciklističkih staza, uvođenje pametnih sistema saobraćaja, zaštite infrastrukture od klimatskih promjena i mnogi drugi segmenti lokalnog razvoja. Projekat LEED ukupne vrednosti od oko 300 miliona dolara još je jedan u nizu projekata koji pokazuje da Srbija krupnim koracima korača napred poštujući principe ravnomernog i održivog razvoja, izjavio je ministar Vesić koji je otvorio ovu konferenciju u petak. I ove godine u manastiru Presvete Bogorodice Trojeručice u Bogoštici, a u organizaciji udruženja Solart iz Krupnja, organizuje se manifestacija pod nazivom Staza 2023. U pitanju je poetsko-muzička manifestacija koja već postaje tradicionalna u Domu poezije posvećenoj Desanki Maksimović. Ove godine manifestacija će trajati u vremenu od 4. do 7. avgusta, kao i ranijih godina. Stazu obeležavaju pesnici, slikari, kantautori, horovi, instrumentalisti i solo pevači. Programski deo manifestacije ove godine planiran je za datume 5. i 6. avgust. U okviru manifestacije organizuje se Solart Camp. Fudbalski klub Stolice iz Krupnja u subotu će obaviti prozivku igrača kao i početak priprema predstavljanja ekipe i plana rada, a već u nedelju održat će prvu kontrolnu utakmicu protiv ekipe 14. oktobra iz Draginca u 18 sati na stadionu fudbalskog kluba Stolice u Krupnju. Republički hidrometeorološki zavod upozorio je da će u Srbiji danas biti veoma toplo, posebno u centralnom i južnom delu zemlje, gde će biti još toplije u odnosu na jučerašnji dan, pa će se temperature kretati čak do 38 i 40 stepeni Celzijusa. Sljedeće upozorenje na sajtu Republičkog hidrometeorološkog zavoda se odnosi na veliku promjenu vremena u noći između utorka i srede, a vremenska prognoza predviđa grmljavinu, grad i obilne padavine. Na oblačenje sa kišom, pljuskovima, grmljavinom i padom temperature u većini mesta i za 10 do 15 stepeni krajem dana zahvatit će severne, a u sredu ujutru i prepodne će se proširiti i na zapadne i centralne delove zemlje, a sutra posle podne i na ostale predele Srbije. U zoni jakih grmljavinskih procesa očekuje se velika količina padavina za kratak vremenski period, grad kao i olujni vetar, koji kratkotrajno može dostizati i udare orkanske jačine. U Krupnju se sutra očekuje najniža temperatura oko 14 stepeni, najviša dnevna oko 22 stepena Celzijusa.